Moje ime je Anesa Begić, živim i radim u Srebrenici. Radim u Klasu, proizvodimo makarone. Ujedno radim i u organizaciji Silver Media. Vjerovatno i pratite naš portal na e-Srebrenica. Bavim se turizmom i tako. U Srebrenici mi je lijepo, imam 35 godina. Fini su ljudi, priroda, mir. Raj na zemlji je Srebrenica. U Srebrenici mi se sve sviđa. Jer da mi se ne sviđa, vjerovatno ne bi bila ovdje. Pa vlast nek radi svoj posao na najbolji način. Mene je politika baš toliko i ne interesuje, tako da... Zadnja stvar u životu koju bi ja radila, to bi da vodim Srebrenicu na jedan dan. Jedinstvenu Bosnu i Hercegovinu, cjelovitu Bosnu i Hercegovinu i u jedinstvu je snaga.